Do narednog vikenda u Srbiji pravo letnje, sunčano vreme, a sa zapada Evrope stiže nam topao vazduh. Sutra u našoj zemlji do 30 stepeni. Ujutru po kotlinama kratkotrajna magla, tokom dana pretežno sunčano i toplo. Vetar slab i umeren, na istoku povremeno i jak, severozapadni. Jutarnja temperatura od 11 do 17, najviša dnevna od 26 do 30 stepeni.